Ono što je veoma važno da ljudi u Pirotu koji ulažu u poljoprivredu mogu da se oslane na budžetski fond za razvoj poljoprivrede i da svi koji ulože, a imaju pravo na povraćaj sredstava, dobiju taj povraćaj sredstava. Pored toga, ozbiljniji povraćaj sredstava i ulaganje su od strane države, i ako sve to skupite, pored toga što mi i sufinansiramo kamate na kredite, ozbiljan novac se ulaže svake godine u poljoprivredu u Pirotu, ja mislim da ima i pomaka. Ono što jeste novina, jeste 3 miliona dinara koje ćemo izdvojiti za sufinansiranje turističkih kapaciteta na teritoriji sela, da tako kažem, pre svega na teritoriji Stare planine, ali na teritoriji drugih sela, da ljudi koji se bave ruralnim turizmom mogu da poboljšaju svoje uslove za bavljanje turizmom. I najveći obim sredstava, odnosno maksimum, će biti 300.000 dinara po domaćinstvu. Dakle, neko ako uloži 600.000 dinara, mi ćemo mu vratiti 300.000 dinara. Za 5.000 eura mislim da može da se značajno poboljša uslov nekog objekta, da li je to kupatilo, da li je to, ne znam, Wi-Fi, spavaća, soba, dvorište, to će već oni odlučivati, a mi ćemo ukupno za to izdvojiti 3 miliona dinara. Ono što ja vidim po interesovanju, kad smo već to najavili, da će već 3 miliona dinara biti malo, ali ćemo verovatno kroz neki rebalans ili u sledećem budžetu odvojiti više sredstava. Cilj nam je da ljudi koji se bave etnoturizmom imaju dobre kapacitete, dobre uslove i da ljudi koji dolaze sa strane, iz Beograda, Vojvodine, iz inostranstva, kažu svaka čast, da se ne postidimo toga, nego da dižemo ugled Stare planine i Pirota.